družimo preko 20 godina. I krenuli smo i prve oglede koje smo radili kad smo radili sa finskom kompanijom Kemira, kad smo krenuli, nastavili smo sve oglede sa organskim džubrima, sa analizom zemljišta, sada sa jarnim džubrima, sa foliranim džubrima, sa sistemom kap-o-kap, koji je ovaj ceo sistem od 90 hektara pod sistemom kap-o-kap i fertirigacije. Tako da, evo, izabrali smo, na kraju dođemo kod Marka Čarnića, da pokažemo svim našim gledalcima, svim farmerima koji gledaju naš sajt i koji nas pomno prate i za našu sve i buduću saradnju, da pogledaju kako izgleda jedan fantastičan proizvođač, jedan od najvećih proizvođača u jugoistočnoj Evropi. U mojim rukama se nalazi, nasumično sam uzeo mrku ovdje iz zemlje, izdali smo, možda vidite, ovdje preko 90% prve klase. Naime, na hektaru ovdje smo koristili preciznu poljoprivredu. Šta to znači? To znači da smo radili izu zemljišta. U analizi zemljišta dobili smo tačne podatke šta je ostalo u zemljištu poslije skidanja prethodnog useva. Dodali smo sve makro i mikro elemente. Dodali smo 400 kg po hektaru jara mila 14-14-21 sa mikroelementima. Dodali smo granulisani kaolin sulfat 250 kg po hektaru. I dobili smo fantastičan rezultat, kao što možete da vidite i ovdje, a to je preko 80 tona po hektaru prinosa mrkve, od čega 90% prve klase. Kao što možete vidite ovdje u polju koje se nalazi ovdje iza mene, gdje vidite da je izuzetno zdravstveno stanje, znači izuzetno lisna masa koja služi da ishrani ovaj divan koren. Divan koren. U svakom slučaju, za njega ovdje nije bilo izazova kao što u drugim granama poljoprivrede, na otvorenom polju, drugim proizvodima tipa paprike, paradajza, krastavaca ili u voćarstvu. U mrkvi ove godine kod Marka nije bilo većih izazova, baš zbog toga što primenjujemo najnovije dostignuće i najnovije znanje. Jako dobar sklop, što je veoma bitan u proizvodnji mrkve. I onda smo imali sistem navodnjavanja kap o kap, gdje je ovdje između dvoreda nalazi se sistem navodnjavanja kap o kap i gdje se dodavala voda rastvorljiva džubriva, a to je familija Ferticare džubriva, i dodavanje kalium nitrata, odnosno kalium sulfata, zatim magnezijum sulfata i određeni mikroelementa u fenofazi rasta, onoj koji je potrebna mrkvi u svome rastu. Kao što vidimo, izuzetan rezultat smo postigli. Ove godine i nadamo se i svih narednih godina će ova porodica da sarađuje i sa nama i mi sa njima i sa svim našim farmerima u okruženju. Nalazimo se u magacinu gotovih proizvoda kod gospodina Marka Čarnića, njegovom gazdinstvu, gdje smo vidjeli malo pre od proizvodnje na otvorenom polju ceo proces vađenja mrkve u toku današnjeg dana, transporta mrkve, zatim logistički centar gdje se mrkva skladišti u hladnjače, gdje se čuva do 8 mjeseci, ali također smo imali danas i priliku da vidimo kako dolazi kad mrkva se priprema za evropsko i domaće tržište. Naime, vidjeli ste najsavremeniju pakericu, zatim mašine za pranje, pakovanje i poliranje mrkve. Kapacitet svih ovih mašina koje ste tamo vidjeli je 6 tona na sat vremena. I tom priliku smo uvidjeli sve te procese koje prolaze mrkva, da bi na kraju danas sa njive koju ste vidjeli došla u ovo pakovanje koje je spremno za dalje transport, gdje pakovanje govori više od 1000 reči. Svako ovo pakovanje ima svoju deklaraciju. Deklaracija je obavezna na svim pakovanjima da bi se izvozilo na zemlje evropskog tržišta i kod nas u naše supermarkete koje je Markus nadbeva, od Deleza, Lidla i svih ostalih supermarketa u Srbiji, kao u Crnoj Gori, svih zemlje na okruženju i zemlje na Evropske unije. Marko izvozi prvo u sve zemlje u okruženju, a što se tiče zemlje Evropske unije, Marko izvozi Rumunija, Češka, Bugarska, Hrvatska, Slovenija,
i Nemačka u zadnjih 4 mjeseca. Gospodin Marko Čarnić i ovo gazdinstvo takođe imaju Global Gap standard, koji je veoma bitan da bi mogli da izvozimo na zemlje Evropske unije, a takođe i u naše supermarkete. Što se tiče ove upakovane mrkve, takođe želimo da obavestimo naše potrošače da je ovo mrkva koja je hlađena kroz hidrokuler. Dakle, ovaj ovde domaćin ima hidrokuler, a hidrokuler je uređaj koji nam smanjuje temperaturu mrkve na 2 stepena, uspava je i mrkva može da se čuva do jednoga meseca. Samo da napomenem da gospodin Marko Čarnić i njegova familija i njegova gazdinstvo proizvodi mrkvu 365 dana u godini. Ukupno, mogu da kažem za sve naše gledaoce, ovaj proizvođač godišnje proizvede preko 6.000 tona